Delegati iz 32 zemlje članice NATO-a, 25 partnerskih zemalja i parlamentarnih organizacija odlučivaće posljednjeg dana zasedanja u Sofiji o promjeni statusa Kosova u skupštini te organizacije. Delegacija iz Prištine traži da od posmatrača postanu pridružena članica. Očekujemo da ćemo na plenarnoj sjednici dobiti viši status od posmatrača u pridruženog člana u Skupštini NATO-a. Time bismo dobili ozbiljniju ulogu u Skupštini i veći broj zastupnika. To bi utjecalo i na naše zajedničke vrijednosti i veze koje kao Kosovo imamo sa članicama NATO-a. Takvom zahtevu oštro se protive iz Beograda. Predsjednica parlamenta Srbije Ana Brnabić u pismu upućenom delegatima poručuje da bi to bila nagrada za Prištinu za, kako je istakla, svu diskriminaciju i nasilje nad Srbima. Ako dobiju reč na plenumu, predstavnici Srbije ukazat će na, kako kažu, pogubnost eventualne takve odluke. Republika Srbija se oštro protivi takvoj nameri i mi smo zaista bili zaprepašćeni jednom takvom inicijativom s obzirom na to da parlamentarna skupština NATO ima neutralan status kada je u pitanju takozvana lažna država Kosovo. Ostale zemlje regiona sa pažnjom čekaju izveštaj o Zapadnom Balkanu u okviru kojeg će se naći i analiza bezbednosne situacije u Bosni i Hercegovini, uzdrmane posljednjih mjeseci zbog teške političke retorike, ali i usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici na Generalnoj skupštini UN-a. Ranije najave da bi sa sofijskog zasedanja Bosna mogla da dobije poziv za članstvo u NATO neće se obistiniti, ali bi ona mogla da dobije određenu vrstu promjene statusa u parlamentarnoj skupštini Euroatlantskog saveza. Ja sam dobio jedno pismo od predsjedavajućeg NATO parlamentarne skupštine i o tome će biti riječi da se bosanska delegacija sad, koliko broji sad, 3 člana poveća na 5, što bi bio format koji će biti kad bude primljena kao stalna članica. Sad nas tretiraju kao ugroženog partnera i obećavaju povećanu pažnju, što bi trebalo da utiče na ojačavanje oružanih snaga Bosne i Hercegovine, njenu otpornost i odbranu. Uz razgovore o regionu, parlamentarci NATO-a svakako će još jednom poručiti da su uz Ukrajinu u njenom ratu sa Rusijom, kao i da joj osim podrške pružaju i pomoć u naoružavanju do pobjede. Zoran Kosanović, Al Jazeera, Sofija.